Gist 14 poena, 10 skokova, 3 igrača sa po 11 poena, evo i torte za slavljenike Gista i Dobrića. Drugu pobedu u sezoni tražiti u duelu sa ekipom Podgoričke budućnosti koja je na programu naredne nedelje, tačno u podne u Novobeogradskoj hali sportova Ranko Žeravić. Toliko za ovu utakmicu, poštovani gledalci televizije Arena Sport. Vašu pažnju preporučujemo dvostruki NBA program večeras. Tako mi se je. Čujemo od 20 sati i 30 minuta. Arena Sport 1, Oklahoma, Golden State. Doviđenja.